Boško Ćučić, star 60 godina, iz Prisoja kod Prnjavora, nova je i od početka pandemije 6. žrtva na području ove opštine sa smrtnom posledicom koronavirusa. Kako Novosti saznaju, Ćučić je ovdašnjoj javnosti poznat kao bivši odbornik Srpske demokratske stranke u Skupštini opštine Prnjavor. Nije bio oženjen. Podlegao je u bolnici nakon gotovo 40-dnevne borbe za život. To je potvrđeno i u današnjem saopštenju opštinskog štaba za vanredne situacije. Od posljedica zaraze virusu koronom u Univerzitetsko-kliničkom centru Republike Srpske u proteklo 24 sata preminuo je jedan pacijent muškog pola iz Prnjavora srednje životne dobi. Opštinski štab za vanredne situacije izjavio je saučešće porodici, naveli su iz opštinskog štaba.